Baranin Alan Kožar i Damir Hadžić iz Užica ubijeni su dok je jedna osoba ranjena. Nezvaničnu potvrdu ove informacije televizija Vijesti dobila je od više izvora iz policije. Potvrđeno nam je da se ubistvo dogodilo u Grčkoj. Domaći mediji danas su projavili da su Kožar i Hadžić ubijeni u Turskoj, a pominjala se i Ukrajina. Alan Kožar godinama je bio poznat policiji. Vjeruje se da je nakon pogibije Luke Đurovića preuzeo vođstvo barskom kriminalnom grupom koja je bliska Škaljarskom klanu. Za Kožarom je bila raspisana potjernica zbog optužbe da je naručio ubistvo Slobodana Šaranovića koje je trebalo da izvrši Milan Dinić, ali je od zločina odustao. Ranijom presudom Višeg suda u Podgorici, Kožar je osuđen na 6 godina i 10 mjeseci zatvora zbog podmetanja 3 eksplozije na gradilištu hotela Splendid u Bečićima, kao i za pokušaj iznude od biznismena Žarka Radulovića, suvlasnika ovog hotela. Damira Hadžića srpski istražitelji označavali su kao osobu koja je 1. januara 2018. godine u Beogradu ubila 40-godišnjeg Davorina Baltića, visokopozicioniranog člana Kavačkog klana. Baltić je ubijen dok je autom ulazio u garažu zgrade na Beogradskom Vračaru gdje je živio.